pa donosi porast temperature. Istovremeno stiže i još jedan talas vlažnog vazduha sa zapada. Snažan ciklon je daleko na Islandu. Ovi oblaci mogu usloviti ledenu kišu i to na području Bačke, Banata, Pomoravlja i istočne Srbije. Zato će tamo sutra na snazi biti narandžasti meteo alarm jer će se kiša lediti pri tlu. Na temperaturnoj mapi vidimo da nam sa zapada stiže ta toplija vazdušna masa i podiže temperaturu. Na zapadu Srbije sutra toplije 10 stepeni nego danas.